Nakon predstave Maheri, koja je svoju premijeru imala 2010. godine, Gradsko pozorište Živinice i Udruženje građana Scena Živinice svojim sugrađanima i ljubiteljima kulturnih dešavanja donose novu premijeru predstave za odrasle. Novi tekst Zlatka Jugovića pod nazivom Potjera, uz podršku općine Živinice, tokom dvomjesečnog rada, iznjedrila je podmlatkom obogaćena ekipa. Uloge u predstavi, ali i oko njene pripreme, podijelili su Murat Hasanagić, Marinko Mišić, Suad Avdagić, Armin Suljić i Adnan Kamberović. Komad je to koji, iako smješten u prošlom stoljeću, itekako konotira sa današnjim vremenom, a obogaćen je bosanskim humorom po kojem je Živiničko pozorište oduvijek jedinstveno i prepoznatljivo. Predstava je Jugovićin radnju smjestio 1914. godinu, dan uoči Sarajevskog atentata, govori o vremenu koji se isto sada ponavlja, koje može biti i današnje vrijeme, o mitu, korupciji, zapošljavanju, o stanju u našem društvu koje se ne mijenja stotinama godina. Svoju premijeru Potjera će imati u četvrtak 29. marta u 19 sati u Velikoj dvorani Bosanskog kulturnog centra Živinice. Premijerno izvođenje, ekipa okupljena oko ovog projekta, odlučila je pokloniti vjernim posjetiocima i prijateljima, pa ulaznica nije ni bilo u prodaji. Termini repriznih izvođenja, koji će biti otvoreni za građanstvo, bit će naknadno objavljeni. 29. ožujka 1914. godine...